Ministar državne uprave i lokalne samouprave Branko Ružić posjetio je opštinu Golubac gdje je razgovarao sa predsjednikom opštine doktorom Nebojšom Mijovićem i njegovim saradnicima, a zatim je obišao i osnovnu školu Branko Radičić u selu Krivača koja se gradi od sredstava osvojenih u okviru nagradne igre Uzmi račun i pobedi. Ružić je tim povodom istakao da izgradnja škole predstavlja pečat jedne velike pobjede građana nad sivom ekonomijom. Objekat iza nas zaista pečat jedne velike pobjede, pobjede u kojoj svi dobijamo. Dakle, kada siva ekonomija gubi, svi građani, sve građane Srbije, sve lokalne samouprave dobijaju. Nacionalni program za borbu protiv sive ekonomije je jasno opredelio na koji ćemo se način boriti protiv te pošasti i nagradna igra Uzmi račun i pobedi je samo jedan od delića tog uspješnog mozaika. U saradnji sa Naledom i sa društveno-odgovornim kompanijama, kao što je British American Tobacco, uradili smo mnogo u prethodnoj godini. Rekao bih da je praktično zadovoljstvo, radost i sreća ove dece koja će od septembra ići u ovaj, rekao bih, novi, modern objekat sa modernim didaktičkim sredstvima, upravo motiv više i za vladu Republike Srbije da nastavimo tim putem. Predstavnik Naleda Dragan Penezić istakao je da su prema procjenama te organizacije čak 5 milijarde evra godišnje odliva kroz tokove sive ekonomije. Želim da izrazim ogromno zadovoljstvo što postoje opštine u Srbiji kao što je Golubačka opština koje su spremne da mala sredstva koja ima na raspolaganju ulaže u kapitalne investicije kao što je ovaj za nas. Kao što sam rekao, zadovoljstvo je videti da niče ovakav objekat na ovakvom mestu i naravno svi smo svesni da opštine u Srbiji nemaju dovoljno sredstava za projekte poput ovoga i baš zbog toga je nagradna igra Uzmi račun i pobedi iz koje je pokrenula se cela ova akcija veoma bitna zato što ljudi shvataju koliko ulaganje u borbu protiv sive ekonomije može da doprinese. Predsjednik opštine Golubac, dr. Nebojša Mijović, najavio je da će škola biti gotova krajem mjeseca, a da će đaci već u septembru učiti u njoj. Prema njegovim rečima, opština se trudi da svake godine uradi što više infrastrukturnih projekata. Ček koji smo dobili u vrednosti od 20.000 evra je u stvari potvrda da su građani Golubca disciplinovani i da su shvatili šta to znači ući u neke redovne tokove i plaćati i uzeti račun tamo gdje se nešto i trguje. Opština Golubac je uložila u ovu zgradu 2/3 novca, ukupna vrednost je negdje oko 6 miliona dinara i radovi će biti završeni do kraja aprila mjeseca. Vidite da smo na dobrom putu da ovoj deci i nastavnicima obezbedimo jedan lep i dobar prostor gdje mogu normalno da uče i da stvaraju, odnosno da gdje mogu da prepoznaju da se o njima neko još uvijek brine, odnosno da se brinemo o deci i učiteljima i onaj devastirani prostor koji se koristio ranije bit će na naše zadovoljstvo otići će u zaborav. Nagradni fond u novom ciklusu nagradne igre Uzmi račun i pobedi uvećan sa 100.000 evra na više od 200.000 evra, a da su opštine podeljene u tri jednake takmičarske kategorije po broju stanovnika na male, srednje i velike. Opština Golubac je u prošloj 2017. godini završila 8 ovakvih ili sličnih infrastrukturnih projekata.